U današnjem video radu predstavljam domaći modernizovani minobacač kalibra 120 mm koji je bio predstavljen na prikazu naoružanja i sposobnosti Vojske Srbije Zastava 2024. Naime, prikazan je domaći minobacač M74 kalibra 120 mm sa novom nišanskom spravom koja višestruko povećava efikasnost, odnosno preciznost u dejstvu ovog minobacača koji se do sad koristio sa mehaničkom nišanskom spravom. Modernizacija minobacača je sprovedena u cilju poboljšanja njihove preciznosti, brzine otvaranja vatre i olakšavanja njihovim rukovanjem. Modernizacija minobacača je sprovedena na modelima minobacača M74, M75 kalibra 120 mm i M69 kalibra 82 mm. Prilikom modernizacije je uređeno sledeće. Digitalizacija uređaja za usmeravanje minobacača i određivanje njegove pozicije na vatrenom položaju na bazi inercijalnih senzora navigacije. Digitalizacija osmatračke sprave sa poboljšanom softverskom podrškom koja se koristi u procesu upravljanja minobacačkom vatrom. Minobacač se koristi uz izviđačku podršku drona DJI Matrix 300 RTK tipa prikaza video slike u prvom licu, odnosno FPV, za efikasnije i pouzdanije određivanje položaja cilja. Prema informacijama proizvođača, plafon leta ovog izviđačkog drona je od 5000 do 7000 metara, zavisno od broja propelera na elisama. Njegova letna istrajnost iznosi 55 minuta, a maksimalna brzina do 23 metra u sekundi. Masa drona DJI Matrix 300 RTK iznosi 6,3 kg sa dve baterije, dok je njegova maksimalna poletna masa 9 kg. Maksimalni dolet drona iznosi 15 km, što je sasvim dovoljno jer minobacač ima domet do 6,5 km. Ovaj izviđački dron se navodi preko svih mreža satelitske navigacije GPS, GLONASS, Beidou i Galileo. Koristi se softverska aplikacija Univerzalne pokretne artiljerijske stanice UPARS, koja omogućava planiranje, prijem i obradu podataka neophodnih za izvršenje i izveštavanje o procesu minobacačke vatre. Takođe, jedan njen deo predstavlja balistički modul koji služi za proračunavanje osnovnih elemenata gađanja, korigovanih elemenata gađanja i prosleđivanje izračunatih podataka ka minobacačima. Osmatrački uređaj čine laserski daljinomer bezbedan po oči poslužilaca dometa do 7 km. Navedena računarsko-osmatračka oprema pripada komandno-izviđačkom delu čete minobacača 120 mm i koristi se na osmatračnici. Termovizijska kamera sa nehlađenim detektorom rezolucije 640x480 piksela maksimalne daljine detekcije cilja veličine tenka u uskom vidnom polju na udaljenostima do 5 km. Digitalni uređaj za usmjeravanje minobacača u azimut osnovnog pravca ima tačnost određivanja pozicije po sve tri ose x, y, z do 5 metara i tačnost određivanja azimuta od 0,2 stepena i ovaj uređaj se koristi na vatrenom položaju minobacača. Inače, minobacač M74 kalibra 120 mm je lako artiljerijsko oruđe namenjeno za vatrenu podršku pešadiji. Namenjeno je za uništavanje protivničke žive sile, vatrenih tačaka tokom artiljerijske pripreme za napad i odbranu podržane jedinice. Posebno je efikasan na brdovitim terenima gde protivnik može biti sakriven iza zaklona. Minobacač može efikasno da otvori prolaze u žičanim barijerama ili minskim poljima, da uklanja lakša utvrđenja i gornji sloj zemlje preko dobro utvrđenih bunkera. Minobacač je takođe prilagođen za borbu protiv mehanizovanih jedinica neutralisanjem njihove pešadije. Pogodan je za stvaranje dimne zavese i za osvetljavanje mete noću sa osvetljavajućom municijom.
Masa ovog artiljerijskog oruđa u marševskom položaju je 219 kg, dok je njegova masa na vatrenom položaju 120 kg. Ugao dejstva po visini od plus 45 do plus 85 stepeni, dok je horizontalno dejstvo plus 3 stepena sa pomeranjem lafeta ceo krug od 360 stepeni. Ispaljuje do 12 minobacačkih granata u minuti na maksimalni domet od 6440 metara. Koristi domaću municiju LTF M62P3. Ovaj minobacač je koristio nišansku spravu NSB4, koja je zamenjena digitalnom nišanskom spravom u okviru ove modernizacije. Zbog korišćenja svih navedenih sistema i uređaja značajno je povećana i borbena žilavost minobacačkog sistema, jer su se maksimalno skratila vremena za dejstvo istog. Na osnovu svega izloženog, ovo je najsveobuhvatnija modernizacija lakih artiljerijskih oruđa u Vojsci Srbije, koje prati moderne trendove uvezivanja istih u mrežu sa digitalnim izviđačkim i osmatračkim uređajima, modernim softverom za izračunavanje elemenata za gađanje i izviđačkim dronom koji otkriva cilj na daljinama dovoljnim da se dejstvuje po protivniku bez potrebe za korišćenjem izviđačkih timova i rizikovanja njihovih života.